Želim da napomenem još da je u službi radiologije urađena kompletna digitalizacija, što omogućava lakše preglede i lakšu komunikaciju između lekara. U planu je preko Euroregiona Niševa da uradimo teleradiologiju sa susednom Bugarskom, gde bi benefit naš bio u smislu nabavka novih digitalnih rengena, e-slukova i portabilnih rengena. Nadamo se pomoći iz naše Euroregiona. U planu je nabavka novog ginekološkog stola i sami znate da je porođeni sto novi kupljen. Sad idemo dalje, dobit ćemo do kraja godine novi ginekološki stol. Dobit ćemo, nadamo se, relativno brzo opremu za histeroskopiju i još neke sitne detalje koji su potrebni da naše prirodsko porodište izgleda najsavremenije u Srbiji. Sredinom decembra stiže još jedna donacija, to je donacija Češke razvojne agencije. Za početak dobijemo suvi sterilizator koji će nama olakšati rad u operacijom boku. U planu je nabavka novog laparoskopskog stuba, što će rasteretiti naše operativne grane, da i ginekologija, i hirurgija, i ortopedija imaju svoje stubove, što bi podrazumevalo svakodnevne operacije i svakodnevni protok bolesnika. Napravljena je saradnja sa Kliničkim centrom Niš u tehničkom pogledu, a pravi se i saradnja sa Medicinskim fakultetom u Nišu u naučnom pogledu. Znači, ideja je da se obnovi naučno-nastavna baza i da Pirot, odnosno opšta bolnica Pirot, bude naučno-nastavna baza Niškog fakulteta. Sa Kliničkim centrom Nišu su održana dva sastanka sa direktorom. Održan je sastanak sa direktorima kardiovaskularne hirurgije, grudne hirurgije i anestezije. Sledeće nedelje u planu je sastanak sa direktorima neurohirurgije, neurologije i kardiologije. Uz pomoć Telekoma podnet je zahtjev da se dobije optički kabel, da se sistem komunikacije bolnice podigne na viši nivo, da se naprave video linkovi sa svim navedenim klinikama. Znači, ako budemo uspeli do kraja godine, ako ne početkom sledeće godine, imat ćemo direktne video linkove sa svim ovim klinikama u Kliničkom centru Nišu. Na taj način će rad lekara biti znatno olakšan, mogućnost saradnje i dogovora poboljšanja, a sve u korist pacijenata koji će, dok pacijent bude na putu do Niša, lekari u Nišu će znati sve podatke o njemu.